U Šidu je danas održana 23. sednica lokalnog parlamenta. Pred odbornicima Skupštine opštine Šid našlo se 20 tačaka dnevnog reda, među kojima je bio i izveštaj o budžetu za prvih 6 meseci ove godine, njegov rebalans i predlog odluke o dugoročnom zaduživanju opštine Šid za finansiranje kapitalnih projekata. Odluka da će se opština Šid dugoročno zadužiti kod poslovne banke radi obezbeđenja sredstava u nivou od 72 miliona dinara. Navedena sredstva su već predviđena odlukom o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2018. godinu i navedeno je koji će se kapitalni investicioni rashodi finansirati i to po projektima. Ja bih ukratko samo iznose koji su vezani za ovo, ja čine zbir 72 miliona navela, vi to vidite u odluci, da su u pitanju već započeta izgradnja vodovodne mreže u naseljima Bikić Doj i Privina Glava, infrastrukturno opremanje, izvinjavam se, iznos do 16 miliona dinara, infrastrukturno opremanje radne zone broj 8 kao Adaševci, iznos do 19 miliona dinara, izrada projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju osnovnih škola Branko Radičević i osnovne škole Sremski front do iznosa od 10 miliona dinara. To je jedan od projekata koji do sada nije započet, nego se finansira iz ovog izvora finansiranja, isključivo samo iz njega. Nastavak radova za izgradnju vodovoda naseljenom mestu Ljuba prema izmenjenom i dopunjenom glavnom projektu do 15 miliona dinara. Druga faza, znači nastavak izgradnje saobraćajnice i izgradnja pešačko-biciklističke staze u kompleksu radne zone broj 8 kao Adaševci, u pitanju je iznos do 12 miliona dinara. Dinamika povlačenja ovih kreditnih sredstava zavisiće od dinamike realizacije, odnosno od potpisivanja i sprovođenja postupka javnih nabavki. Predlog kadrovskog plana opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva i stručnih službi opštine Šid za 2018. obrazložio je Romko Papuga, načelnik opštinske uprave, i rekao da zbog još uvek važeće zabrane zapošljavanja u javnom sektoru još uvek ima 10 radnika na određeno vreme koji su angažovani zbog povećanog obima posla. Usvojen je i predlog odluke o merama za zaštitu od buke u životnoj sredini i program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu i unapređenje životne sredine opštine Šid za 2018. godinu. Doneta je i odluka o otuđenju nepokretnosti, to jest garaže, iz javne svojine opštine Šid. Otuđuje se iz javne svojine opštine Šid nepokretnosti, garaže, i to u naselju Jelice Stanojukovi Šilja. Ukupno ima 62 garaže za otuđenje. Cena po metru kvadratnom je 12.000 dinara. Također se otuđuju i garaže u naselju Istok. Ukupno ima 36 garaža za otuđenje. Procenu tržišne vrednosti garaže u Šidu je sačinilo Odeljenje za lokalnu poresku administraciju opštinske uprave opštine Šid, na koju su dodani troškovi elaborata, geodetskih radova, etažiranje, izrada i snimanje garaža. Na današnjoj sednici odbornici su usvojili izmene odluke o načinu ostvarivanja prava na materijalne pomoći deci, učenicima i studentima sa teritorije opštine Šid. Razmatrani su izveštaji o realizaciji godišnjeg programa poslovanja javnih preduzeća Standard, Zavoda za urbanizam, Javna rasveta, usluge i održavanje i javno-komunalnog preduzeća Vodovod. Bili ste svedoci da smo imali problem sa vodosnabdevanjem u toku leta. Radilo se o tome da dva bunara, jedan je peskario, drugi je, da kažem, zarušen, tako da smo rešili jedan bunar, iskopali smo bunar. Ovih dana se radi opremanje tog bunara, bit će završen u narednih 20 do 30 dana, pa smo samim tim izmenu plana našeg i programa podredili i dogovorili se, znači, da opština i mi zajedno rešimo problem vodosnabdevanja. Imamo prostora, znači, da proširimo naše izvorište i uradimo još jedan bunar. To ćemo uraditi do kraja godine, tako da ćemo sledeću godinu dočekati onako kako treba. Znači, imali smo nekih 20 litara u sekundi manji dotok nego što je bila potrošnja ovog leta. Sa ova dva bunara bismo to rešili. Planiramo takođe na proleće, znači, to da vas obavestim, da uradimo jedan rezervoar pre Vašice iz koga bi se snabdevala Vašica i Linci. I time bismo rasteretili naš cevovod značajno, u suštini bismo dobili, da kažem, još jedan bunar.
Za direktora javno-komunalnog preduzeća Zavoda za urbanizam Skupština opštine Šid imenovala je dosadašnjeg vršioca dužnosti Milana Jandrića. Pored toga, odbornici su danas razrešili i celokupan školski odbor osnovne škole Vuk Karadžić u Adaševcima.